operativni centar civilne zaštite. Ok. 20 km od Mostara na području Vujišta danas je izbio požar koji se uslijed visokih temperatura i vjetra širi i prijeti da ugrozi sela na tom području. Nepristupačan teren otežava prilaz vatrogasnim jedinicama. Ovo je samo jedan od mogućih scenarija koji se u posljednje vrijeme dešavaju sve češće. Požari, poplave, zemljotresi i druge prirodne katastrofe su nešto što se ne može predvidjeti. Spasilačke službe u ovakvim situacijama trebaju najbolju moguću koordinaciju. Kako bi unaprijedio komunikacijske mogućnosti u kriznim situacijama, NATO je u partnerstvu sa prestižnim američkim univerzitetom MIT finansirao razvoj sistema NICS, The Next Generation Incident Command System, komandnog sistema za incidente sljedeće generacije. Uz podršku NATO programa Nauka za mir i sigurnost, Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine je u saradnji sa partnerskim institucijama u BiH osiguralo uslove za implementaciju NICS sistema u Bosni i Hercegovini. Sistem se koristi i u zemljama u okruženju, Hrvatskoj, Crnoj Gori i Sjevernoj Makedoniji. Kako bi se testirale mogućnosti sistema NICS, Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine je na području Mostara organizovalo terensku vježbu sa ciljem osposobljavanja spasilačkih službi u korištenju ovog softvera u akcijama odgovora na prirodne ili druge nesreće, kao i njihovoj komunikaciji sa oružanim snagama Bosne i Hercegovine. NICS sistem je u Bosni i Hercegovini do sada više puta korišten kao podrška u realnim situacijama traganja i spašavanja, ali i reagovanja na prirodne nesreće. Po prvi put testirane su nove funkcionalnosti NICS-a koje su posebno razvijene za letačke operacije. Na vježbi su učestvovala 22 spasilačka tima sa 185 pripadnika službi zaštite i spašavanja, 28 vozila i 4 helikoptera. Od momenta kada se, na primjer, na nekoj lokaciji uoči požar, pa sve do kraja akcije gašenja i spašavanja, NICS omogućava razmjenu informacija u realnom vremenu između svih učesnika tog procesa. Operativni centar u svakom trenutku zna gdje se nalaze ekipe spasilaca. NICS omogućava slanje fotografija sa geolokacijom sa terena, a postoji i mogućnost praćenja događaja uživo iz vazduha putem dronova. Ovaj napredni sistem omogućava uvid čak i u minska polja koja se nalaze u blizini lokacije spašavanja.
NIX se na terenu pokazao kao odlična platforma za komunikaciju i koordinaciju između različitih učesnika sistema zaštite i spašavanja na svim nivoima u Bosni i Hercegovini. Upravljanje kriznim situacijama u budućnosti bit će lakše i efikasnije.